Nakon godine pauze, u organizaciji kluba ljubitelja reketise Tisa 63, a pod pokroviteljstvom opštine Novi Beči, javnog preduzeća Komunalac i turističke organizacije opštine Novi Beči, na 63. kilometru Tise održat će se 9. po redu Manić Tisa 63. Ova manifestacija i ove godine okupit će veliki broj ljubitelja zimskog ribolova, ali i gurmana koji će osim u pecanju manića imati priliku da se takmiče i u pravljenju kobasica. Sad bi trebao biti 10. jubilarni, ali kažem nije prošlo godine održan i bili smo primorani da na neki način svedemo na jedan dan da bi nastavili tradiciju, da bi narod koji je željen te vrste da tako kažem i provode i zabave i sportsko-ribolovnog zimskog turizma, da im obezbedimo tu mogućnost jer svi iščekuje, evo, čim smo objavili vest, već su se javili ekipe iz Slovenije, Slovačke, Mađarske i Bosne i Hercegovine da će doći pre svega na taj zimski ribolov ili ti pokušaj da uhvate našeg manića. Manifestacija će, za razliku od prethodnih godina, trajati samo jedan dan, a održat će se u subotu 11. decembra na obali Tise, gde će u okviru kampa biti proglašeni pobednici. Kotizacija za učešće na takmičenju u pecanju manića iznosi 1500 dinara, dok je za takmičenje u pravljenju kobasica 3500 dinara. I u dvorištu, to jest u onom predviđenom, će biti i takmičenje u preradi i obradi, stvari spremanju najbolje kobasice na toj manifestaciji i ono druženje kao što uvek bilo celodnevno, gde ćemo simulirati čuveni banatski disnator, svinjokolj, kako ga neko još zove, sa svim onim pratećim programom i sadržajem uz tamburaše i finu muziku. Manifestacija je sve na otvorenom, za slučaj naravno te kiše, ima ta velika šatra koja je uvek tamo. Ljudi će moći, kao i prethodnih godina, da sami spremaju po principu radi samo neke svoje specialitete, promovisat će se vino, rakija, domaći proizvodi, proizvodi koje se spremaju za zimnicu i ostalo u kućnim uslovima ili uslovima koje su, kao što se kaže, homemade varijante. Prijave traju do nedelje 5. decembra, a više informacija možete dobiti putem broja telefona turističke organizacije 023 773 522, na Facebook stranici i sajtu udruženja www.binmarketing.rs, gde možete izvršiti i online prijavu, kao i putem broja telefona 063 17 97 639.